Svi zaslužuju da slave praznike. Fond za kvalitet i nagrade. Kako se pjeva za prvo mjesto? Zdravo, gledate Vadado vijesti. Mnogo zanimljivih događaja je za nama. Dodijeljeno je 526 nagrada najboljim đacima i nastavnicima iz Fonda za kvalitet i talente. Nagrade su dodijeljene u 6 kategorija. U crnogorskim školama održani su novogodišnji bazari na kojima su učenici uz pomoć roditelja i nastavnika pripremili razne proizvode. U osnovnoj školi Radojica Perović u Podgorici održano je sportsko takmičenje novogodišnje igre bez granica. Prvo mjesto osvojilo je odjeljenje 3.1. Praznici su nam sve bliže. Sjetimo se da budemo humani, darujemo i učinimo da se lijepo osjeća i onaj koji nema dovoljno. Ukusni kolačić, igra i zabava, druženje i učenje. Sve ovo je mali dio novogodišnje humanitarne žurkoteke koju je organizovalo Udruženje roditelji i socijalno preduzeće Kreativa Lab povodom 4. rođendana Igračkoteke i razvojnog centra. Igračkoteke i razvojni centar je besplatan servis namijenjen svoj djeci u Crnoj Gori gdje oni mogu da iznajme besplatno igračke, da prisustvuju besplatnim radionicama. Dakle, dio sredstava otići će za upotpunjavanje fonda igračaka, a jedan dio bit će opredijeljen za program Učionica družionica. To je program podrške obrazovanju Udruženja roditelji. Dakle, u okviru tog programa svake subote djece iz socijalno ugroženih porodica dolaze gdje borave 3 sata i zajedno sa volonterima rade na savladavanju školskog gradiva, druže se, imaju određene kreativne i psihološke radionice. A na žurkoteki su bile organizovane i radionice Zavoda za metrologiju gdje su najmlađi na njima prilagođen način učili o mjerenju. Trenutno nema neke zadatke, ali crtam. Pa, a zašto te zanima nauka? Ja volim nauku jer je zanimljiva i može da se nauči uvijek nešto novo. Za koji dan čestitat ćemo jedni drugima novogodišnje i božićne praznike. Da li svi imaju povod za slavlje i da li mogu da slave? Praznični duh nas ne napušta i podsjeća. Svi treba da se radujemo, a ako neko ne može, pomozite mu da pronađe tu iskru u sebi. Želim svima dobre ocjene i sreću u ovoj novoj godini. I pored lijepo ukrašenih jelki, lampica, kolača, ono što čini praznike jeste vaše srce. Dijelite ljubav da bi se uvećala. Srećni praznici! Ako pružite ruku i pomognete, dobit ćete i više nego što ste dali. Hvala vam na pažnji.